Projekat pod nazivom Digitalno preduzetničko gnijezdo Industrije 4.0 u Crnoj Gori je Erasmus Plus projekat i to iz oblasti strukturnih projekata koji je dizajniran da se uspostavi tijesna sprega i saradnja između univerziteta i privrede i to u ovom periodu digitalne transformacije, opšteg bumu razvoju digitalnih servisa i proizvoda, a sa krajnjim ciljem kreiranja nacionalnog ekosistema koji će biti osnova za realizaciju ciljeva definisanih strategijom pametne specijalizacije Crne Gore. Meni je zaista posebno drago što smo evo danas upravo u preduzetničkom gnijezdu Univerziteta Donja Gorica, koji će u okviru ovog projekta, čija je vrijednost skoro 1 milion eura i koji je koordinisan od strane Univerziteta Donja Gorica, upravo predstaviti centar za generisanje novih digitalnih servisa i proizvoda, ne samo za potrebe Crne Gore, već i sa kapacitetima i potencijalima kako za međunarodno, tako i za globalno tržište. Od ovog projekta se prvo očekuje da i u toku samog perioda implementacije, koji je iako 3 godine, ali već nakon 1. godine, se očekuje da napravimo jedan javni poziv za sve inovatore i studente sa crnogorskih univerziteta, koji će nakon selekcije, gdje očekujemo da nekih 10 ideja bude odabrano, dobiti mentorski tim koji neće biti samo kreiran od strane predstavnika sa naših univerziteta, već i sa eminentnih evropskih partnerskih institucija. I taj mentorski tim će imati ulogu ne samo mentorsku i da nadgleda i prati, već i da praktično pomogne odabranim idejama da se implementiraju, realizuju i plasiraju na tržište. Tako da definitivno to smatramo da je to jedna od najvećih dobiti kako za naše studente tokom implementacije projekta, a svakako Crnogorski univerzitet i prije svega Univerzitet Donja Gorica će nastaviti sa realizacijom u okviru preduzetničkog gnijezda i nakon samog finansiranja projekta. Erasmus projekti su zaista od izuzetnog značaja kako za institucije, kao institucije koje treba da se razvijaju i da prihvate, dosegnu i implementiraju standarde sa evropskih univerziteta, tako i za nas, nastavno osoblje, koje posredstvom Erasmus Plus projekata ima mogućnost kako za kraćim, tako i za dužim boravcima u inostranstvu, upravo novim renormiranim univerzitetima, i na kraju za naše studente, koji s jedne strane, da kažem, imaju tu priliku da tokom svog školovanja vide kako se i sami univerziteti razvijaju i kako implementiraju te standarde iz evropske prakse. S druge strane, što je još značajnije, upravo i studenti imaju mogućnost da za kraćim, tako i za dužim boravcima, govorim o boravcima od jedne sedmice do cijelog semestra ili čak 2 semestra, da borave na partnerskim univerzitetima iz Evropske unije, pri čemu je obezbijeđen apsolutni transfer kredita. Ovaj projekat je prije svega kreiran i dizajniran za potrebe Crne Gore, ali po principu da se identifikuju najbolje prakse iz Evropske unije i da se one prilagode za potrebe naše privrede. Također, od prioritetnih oblasti koji su definisani strategijom pametne specijalizacije za Crnu Goru, odabrane su 2 oblasti, to su oblasti medicine i poljoprivrede, tako da će celokupan ovaj razvoj i kreiranje inovativnih digitalnih proizvoda biti baš u ovim oblastima. Sada kada govorimo o konzorcijumu, upravo imajući u vidu da je sve dizajnirano za potrebe Crne Gore, potrudili smo se da sve relevantne institucije Crne Gore budu uključene. Osim 2 univerziteta, Univerziteta Donja Gorica kao koordinator i rukovodioca projekta, tu je Univerzitet Crne Gore, ali i Privredna komora kao, da kažemo, krovna institucija kada se govori o privredi. Iz oblasti medicine, tu je Klinički centar Crne Gore i Ministarstvo zdravlja, a iz oblasti poljoprivrede, tu je kompanija Lazine i Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja. Što se tiče inostranih partnera, tu imamo 3 univerziteta, Univerzitet iz Grčke, čiji je rukovodilac dugogodišnji bio predsjednik Evropske federacije za medicinsku informatiku, zatim Univerzitet primijenjenih studija iz Furtwangena, to je zaista jedna mala oblast u blizini Freiburga, ali koji je karakteristično da je kompletno razvijen za potrebe razvoja privrede u tom dijelu Njemačke, i također Univerzitet iz Budimpešte, koji je nosilac digitalne transformacije u Mađarskoj. Osim univerziteta, tu imamo i 2 kompanije. Jedna je Comtrade, kao ne samo regionalni lider u razvoju digitalnih servisa, već i kompanija izuzetno prepoznata na europskom tržištu, i kompanija Artur iz Slovenije, koja je zaista jedna od najprepoznatljivijih kompanija kako u Sloveniji, tako i na međunarodnom tržištu.